osnovu člana 32 statuta Bošnjačkog nacionalnog vijeća, izvršni odbor vijeća na sjednici održanoj 4.5.2010. godine u Novom Pazaru doneo je sljedeću odluku: o dodjeli zlatne plakete Bošnjačkog nacionalnog vijeća predsjedniku Republike Srbije Borisu Tadiću. Za izuzetan doprinos u ostvarivanju, zaštiti i unapređenju individualnih i kolektivnih prava sandžačkih Bošnjaka u Republici Srbiji i doprinos ideji multietničkog i multikulturalnog društva, predsjedniku Republike Srbije Borisu Tadiću dodeljuje se zlatna plaketa Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Svojim sveukupnim angažmanom predsjednik Republike Srbije Boris Tadić značajno je doprinuo implementaciji domaćih i međunarodnih mehanizama zaštite ljudskih i manjinskih prava u našoj zemlji, primjeni evropskih standarda u ovoj oblasti i sveobuhvatnijem ostvarenju prava pripadnika Bošnjačke nacionalne zajednice u Republici Srbiji. Svojom politikom mira Boris Tadić odigrao je veoma značajnu ulogu u stvaranju demokratskog ambijenta u našoj zemlji i u unapređenju saradnje između Republike Srbije, Bosne i Hercegovine i Republike Turske i sveukupnim evropskim integrativnim procesima, kojim su u punoj meri privrženi sandžački Bošnjaci.